Izgradnja brze saobraćajnice Verak-Lajkovac, koja će biti završena do kraja ove godine, jedan je od ključnih projekata za razvoj okruga. Zajednička je poruka predstavnika resornog ministarstva i lokalnih samouprava koju smo čuli prilikom posjeti ministra Tomislava Momirovića. Izgradnja trase duge 18 km koštat će 158 miliona evra, a dolazak dva investitora, od kojih će drugi sa izgradnjom fabrike početi u martu, bit će najveći benefit za Valjevski kraj. Ono što moram da najavim i što je dogovoreno i potvrđeno je da ćemo krenuti i u izgradnju prve faze bajpas saobraćajnice koja će vezati brzu saobraćajnicu i Verak-Lajkovac sa privrednom zonom, a nakon toga u drugoj fazi plan je da se ona poveže sa južnom obilaznicom, znači prva faza u dužini od 2,2 km i trenutno smo u fazi izbora strateškog partnera. To je još jedan benefit kako za nove investitore koji dolaze u grad Valjevo, tako i za naše domaće privrednike koji već posluju u okviru industrijske zone Stefe. Osim Valjeva, ovo je značajan projekat i za sve ostale opštine u Kolubarskom okrugu, takođe i za moju opštinu Lajkovac, i sami smo svedoci da posledica svega ovoga jesu i otvaranje novih radnih mesta, te već imamo u bliskoj budućnosti otvaranje dve nove fabrike u Valjevu, što će sigurno otvoriti nove perspektive razvoja čitavog Kolubarskog okruga, ne samo Valjeva, nego svih opština koje se nalaze u Kolubarskom okrugu, i samim tim i Lajkovac i Valjevo bit će bolje povezani, lakše će se stići do Valjeva, a samim tim bit će bolja povezanost i sa autoputem Miloš Velikim, i onda samim tim i ceo Kolubarski okrug bit će povezan sa ostatkom Srbije i svim ostalim gradovima, što donosi novu perspektivu i novi razvoj čitavog ovog Kolubarskog okruga. Ministar Momirović zahvalio se kineskoj kompaniji Shandong, koja je prefinansirala radove u prethodnih godinu i po dana. On će također dati Lajkovcu jedan novi kvalitet u smislu saobraćajnog čvorišta ovog dela autoputa Miloš Veliki, i to je ono o čemu mi pričamo kada govorimo da ponovo gradimo ili ponovo izgrađujemo našu državu. Valjevo zaista ne bi imalo nikakvu perspektivu da nismo ušli u ovaj projekat, da ne gradimo ovu brzu saobraćajnicu. Želimo da povežemo i ovu saobraćajnicu sa industrijskom zonom, želimo da Valjevo za nekoliko godina bude motor razvoja Srbije, što ono danas, budimo pošteni, nije. I to je ono ka čemu stremimo. To je plata od 1000 evra, to su penzije veće od 400 evra, to je nova perspektiva naše države i mi se nećemo zaustaviti dok to ne postignemo. Nećemo se zaustaviti dok ne izgradimo ovu saobraćajnicu, dok ne izgradimo sve autoputeve u našoj državi, a još jednom ću vas podsjetiti da mi trenutno gradimo i projektujemo više od 1200 km autoputeva i brzih saobraćajnica. Sagovornik istakao i da razlozi njegovih čestih obilazaka nisu nepoverenje, naglasivši dobru saradnju sa predstavnicima grada i Lajkovačke opštine. Radi se o tome da su ovo zaista revolucionarni projekti za našu državu. Da su ovo projekti kakve mi do sada nismo sprovodili, i objektivno imate jako puno problema koji su svi rešivi. Konkretno na ovom projektu, i to nije nažalost tajna, imamo puno problema s eksproprijacijom, što je donekle razumljivo. Vi kada gradite ovaj obim puteva, vi neminovno određeni broj ljudi morate da dislocirate iz njihovih kuća, a ponekad se dešava da ljudi na tim lokacijama žive, i odnosno njihove porodice, više stotina godina unazad. To su veliki izazovi, to nisu laka pitanja. Mi se trudimo da imamo razumevanja za te ljude, ali mislim da ipak izgradnja ovakvih projekata nema alternativu. Mi jednostavno nemamo alternativu okolnostima da vi imate veliki odliv stanovništva iz, ne samo iz Srbije, i Srbije možda ponajmanje zbog rasta perspektive, nego iz celog Balkana. I mi moramo da podignemo plate, mi moramo da dovedemo investitore, moramo da otvorimo perspektivu za domaće firme, i zato moramo da izgradimo između ostalog i ovu brzu saobraćajnicu. Radovi na izgradnji brze saobraćajnice počeli su krajem juna 2020. godine, a prema prvobitnom planu na trasi će se nalaziti 25 objekata, jedna petlja i 19 mostova. Na dve trake u oba smjena projektovana brzina je do 100 km na sat.